Ovaj deo naše emisije biće obojen crno-belom bojem. Naime, šampion Turske i Evrope Fenerbahče na otvaranju nove košarkaške sezone večeras gostuje u Beogradu, a u četvrtak u okviru Fudbalske lige Evrope u Beograd stiže Dinamo Kijev. Zato su u našem studiju košarkaši i fudbaleri Partizana, košarkaši Mihajlo Andrić i Vanja Marinković i fudbaleri Milan Radin i Petar Đuričković. Dobro jutro, dobro nam došli i hvala vam što ste poranili. Da krenemo od košarkaša, dolazi vam Fenerbahče. Šta za vas znači ta utakmica? Sigurno velika provera za nas pred početak sezone. Igramo protiv prvaka Evrope. Ne može biti bolje i veće. Nadamo se punoj hali i očekujemo stvarno dobru proveru. Nema bolje pred početak. Trener turskog kluba je Obradović, igraju za tim Kalinić i Gudurić, koji će teško biti igrati protiv svojih. Pa mislim da Kalinić ne igra zbog povrede, ali znamo se sa obojicom, tako da ćemo biti, bit će malo lakše prema njima. Počinje ABA liga, kakve su očekivanja? Sigurno ujednačenija liga nego prošle godine. Tri tima su se izdvojila onako pred sezonom, to su sigurno... Koji su favoriti? Pa Zvezda, Budućnost i CD Vita. Sigurno da tri ekipe koje su se nekako budžetom i kvalitetom izdvojile, ali nadamo se i mi da ćemo se uključiti u tu konkurenciju za vrh tabele. Novica Veličković, veliko povećanje, ne? Da? Pa sigurno da jeste. Mislim, znamo koji on ima u klubu, znamo koliko je dugo igrao van i kolika je legenda kluba, tako da on daje sve od sebe i na treningu i na utakmici, tako da veliko počinje sigurno. Moram nešto vas pitam, jeste gledali premijera ovog filma 250 stepenika? Nisam bili tu, pa nisam mogli da. Dobro. A šta mislite o pretnjima koje su upućene Nikoli Jokiću? Zbog toga što ne igra, reakcijama Srba, opravdane, neopravdane, ima li čovjek pravo da ne igra, da se ne ljuta na njega ili ne? Pa ne znam, sigurno da je dečko odabrao neki put za ovo leto. Ne možemo se tek tako suditi, ipak je prošlo leto igra za reprezentaciju i ostvarili su veliki rezultat. Tako da, neopravdane ljude koji... Vi? Pa mislim, ja sam isto mislim što i Andrić, tako da svako ima neko svoje mišljenje. Dobro. Fudbaleri došli na red. Dobro jutro, još jednom za slučaj. Pomislila sam, zaboravila nisam. U četvrtak stiže Dinamo Kijev. Kažu mi, malo lak protivnik? Pa jeste sigurno da je Dinamo jedna veoma ozbiljna ekipa. Činjenica je da su svake godine učesnici jedne od grupnih faza Evrope. Da li je to Liga šampiona ili Liga Evrope. Tako da, kao i naši košarkaši, sigurno ćemo biti na jednom velikom ispitu, ali daćemo sve od sebe da ostvarimo pozitivan rezultat. Dobro, i ovu utakmicu igrate bez publike, je li to smeta? Pa ponovo će izostati naši navijači koji su nam svaku utakmicu 12. igrač, sigurno puno znače. Vidjeli ste prošlu utakmicu protiv Videotona kad smo igrali pred praznim tribinama, bilo je mnogo teško i stvarno je teško igrati pred takvim ambijentom. Tako da bit će teško sigurno bez njih. Jeste zadovoljni ovim osvojenim bodovima u prvoj utakmici protiv Young Boysa? Pa sigurno da jesmo, obzirom da je najbitnije da tu grupnu fazu krenete sa nekim pozitivnim rezultatom. Nismo izgubili, čak smo mogli i da pobedimo, mogli smo da izgubimo, ali eto, mislim da je neki najrealniji rezultat bio 1-1. Zaostajete za Crvenom zvezdom 5 bodova, koliko sam shvatila. Hoćete li uspjeti da ih stignete? Pa dobro, prvenstvo je stvarno dugo. Ovo je tek neki početak. Ima posle toga kad se odigra 30 regularnih kola, ima da se dele bodovi pa da se igra play-off. Tako da stvarno ima dosta utakmica do tada. Mi smo malo slabije ušli. Imali smo dva kiksa na domaćem terenu, ali opet kažem, dugo je prvenstvo, tako da možemo stignuti. Srbija ima dva predstavnika u Evropi, reprezentacija također dobro igra. Je li to znači da se fudbal probudi u Srbiji? Pa sigurno da jeste. Mislim da je to velika stvar za srpski fudbal, što prvi put u istoriji učestvuju i Partizan i Crvena zvezda u grupnoj fazi Lige Evrope, tako da sigurno jedan plus za naš fudbal, kao i plasman reprezentacije. Nadamo se da će to ostvariti.
Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. I nekako je lepo, znate, kad je neko viši pored vas gosti. Šalim se. Kao što ste čuli, košarkaši Partizana igraju sa prvakom Evrope Fenerbahčevom pripremni meč. Fudbaleri naših najvećih klubova pripremaju se za međunarodnu scenu, a odbojkašice Srbije danas će saznati ime rivala u četvrtfinalu prvenstva Evrope. Dakle, još malo sporta.